Planine širom svijeta su ugrožene. Godišnje se posječe 13 miliona hektara. Dio strada u požarima, a osim toga izložene su i hemijskim zagađenjima. Njihova vrijednost za život na zemlji je neprocjenjiva, rečeno je na okruglom stolu održanom u Tuzli u povodu Svjetskog dana planina. Jedan metar kubni drveta, biomase, drvo u procesu fotosinteze potroši 1,6 tona CO2, znači ugljen dioksida koji pravi onaj problem, a da u tom procesu oslobodi 1 tonu kiseonika, to je znači proces fotosinteze. Šume u Bosni i Hercegovini, cijeloj Bosni i Hercegovini, godišnje prirašćuju 11 miliona kubika. I kada vi pomnožite tu cifru, 11 miliona sa 1,6 tona CO2, koliko uzmemo proces fotosinteze, onda dobijete taj podatak 17,6 miliona CO2 ili 11 miliona tona kisika izbaci, znači, jedan kubni metar drvne mase koji se proizvede. Ako stradaju puno šumski sistemi, onda nam slabe kapaciteti izvorišta naših voda. U Podmevičkom predjelu i sa sjeverne i sa južne strane veliki je broj naselja i svi dobijaju vodu, uglavnom iz Majevice. Te prema tome, ako ne zaštitimo šume i šumski sistemi, mi ćemo uskoro imati žeđ kod stanovništva. Zatim na konjuhu, također konjuh se obiluje sa kvalitetnim biljnim i životinskim vrstama, čak i endemičnim vrstama. Tamo imamo lincu, imamo mrkog medveda, imamo tetreba, imamo travu, ivu, borovnicu, znači brojno ljekovito bilje. Mi moramo raditi puno na edukaciji da se zaštiti ljekovito bilje, odnosno ukupna flora i fauna ovih regija. Bosna i Hercegovina je ratificirala brojne konvencije o zaštiti prirode. Donesene strategije i zakoni nisu rezultirali očekivanim poboljšanjem. Institucije svih razina vlasti, znači od države do kantona, moraju preuzeti svoju ulogu i da odgovaraju oni koji nisu ispunili svoju obavezu, a koja je zakonom definisana. Znači, glavni je problem što to nismo sistemski riješili unutar Bosne i Hercegovine. Učesnici okruglog stola dobili su na poklon knjigu Prirodna odbrana od koronavirusa sa fokusom na prehrani. Mladi su pozvani da što više vremena provedu u prirodi.